Predsjednik SAD Joe Biden odobrio je prvu upotrebu raketa dugog dometa Atakams koje su isporučile SAD za udare unutar Rusije, rekli su zvaničnici, a prenosi New York Times. Oružje će verovatno u početku biti upotrebljeno protiv ruskih i severnokorejskih trupa u odbrani ukrajinskih snaga u regionu Kursk na zapadu Rusije, rekli su zvaničnici. Bidenova odluka je velika promena u politici SAD. Ova odluka je podelila njegove savetnike, a njegova odluka dolazi 2 meseca pre nego što novoizabrani predsjednik Donald Trump stupi na dužnost, obećavši da će ograničiti dalju podršku Ukrajini. Dozvoljavanje Ukrajincima da koriste rakete dugog dometa Atakams došlo je kao odgovor na iznenadnu odluku Rusije da uvede severnokorejske trupe u borbu, rekli su zvaničnici. Biden je počeo da ublažava ograničenja za upotrebu oružja koje je isporučila SAD na ruskom tlu nakon što je Rusija u maju pokrenula prekogranični napad u pravcu Harkova, drugog po veličini grada u Ukrajini. Iako su zvaničnici rekli da ne očekuju da će promjena suštinski promeniti tok rata, jedan od ciljeva promjene politike je, kako su rekli, da se pošalje poruka severnokorejcima da su njihove snage ranjive i da ne bi trebalo poslati više njih. Zvaničnici su rekli da iako će Ukrajinci verovatno prvo upotrebiti rakete protiv ruskih i severnokorejskih trupa koje su pretile ukrajinskim snagama u Kursku, Biden bi ih mogao ovlastiti da koriste oružje na drugim mestima. Reuters navodi da nije jasno hoće li novoizabrani predsjednik Donald Trump poništiti Bidenovu odluku kada preuzme vlast 20. januara. Trump je dugo kritikovao obim američke finansijske i vojne pomoći Ukrajini i obećao da će brzo okončati rat, iako nije precizirao kako. Rusija je upozorila da će smatrati pomeranje ograničenja u vezi sa upotrebom američkog oružja od Ukrajine kao ozbiljnu eskalaciju.